Godina 2022. je za amaterske stvaraoce u opštini Stara Pazova bila mnogo uspešnija u odnosu na prethodne dve. Organizovalo se sve od takmičarskih ciklusa, postignuti su mnogo dobri rezultati i plasmani do republičkih nivoa, između ostalog drugi recitator Srbije u mlađem uzrastu. Ja mislim da je Stara Pazova što se tiče Vojvodine u smislu amatera organizaciono jedna od najboljih, ne znam za druge. To već godinama unazad znam da smo najjači kao savez amatera po programima kojima ostvarujemo i po nagradama koje se dobijaju čak i do republičkih takmičenja, tamo gde ima republičkih, jer u nekim nema. Udruženje likovnih stvaralaca Leonardo i Društvo prijatelja dece i mladih iz Novih Banovaca su ugašeni, a Skupština je primila u članstvo Kulturno-umetničko društvo Nikola Marinković Mitanče iz Belegiša, Pevačko društvo Perućičani i Društvo za negovanje tradicije Fočaci, tako da Savez amatera Staropazovačke opštine sada broji 23 članice. Ukazano je i na neke probleme. Savez ne treba da služi samo za prebacivanje novca od opštine i sekretar, evo ja kao predsjednica upravnog odbora ili bilo ko drugi na tom mestu, nisu samo tu da trče u opštinu da vide kada će novac biti prebačen. Ima mnogo drugih stvari koje treba da rešavamo. Predložili smo da čak napravimo jedan manji skup kao okrugli sto, da razgovaramo o mestu Saveza, obzirom na promene i da je osnovan novi Savez amatera u kulturi Srbije. Također je usvojen program rada za 2023. u kojoj Savez obeležava 20 godina postojanja. Jer je 2003. došlo do transformacije kulturno-prosvetne zajednice opštine Stara Pazova u Savez amatera. To smo radili onda želeći da se bolje organizujemo i da radimo. U martu počinje novi takmičarski ciklus koji će otvoriti recitatori u petak 10. marta, a ove godine pored dečjih folklora slijedi i takmičenje odraslih folklornih ansambala.